pušteni na slobodu. Danas je u Sarajevu počela prva međunarodna investicijska konferencija pod nazivom Sarajevo Biznis Forum. Na forumu učestvuje oko 590 učesnika, a bit će predstavljeno 157 projekata. Ukupna vrijednost prijavljenih projekata iznosi 11,5 milijardi eura. Iz oblasti energije prijavljeno je 40 projekata, iz infrastrukture 33 plus projekt za izgradnju koridora 5C, dok iz turizma prijavljeno 48, a iz poljoprivrede 36 projekata. Ovi projekti nude se investitorima koji su na forum došli iz Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Kine, Katara, Malezije, Turske, Indonezije, Jordana, Kuvajta, Omana i drugih zemalja. Organizatori Sarajevo Biznis Foruma su izrazili nadu da će forum postati tradicija. U uvodnom obraćanju Recep Tayyip Erdogan, premijer Republike Turske, kazao je da Turska želi vidjeti Bosnu i Hercegovinu kao zemlju u razvoju. Forumu pored Erdogana između ostali prisustvuje i predsjednik Islamske banke za razvoj, koji ujedno i pozdravio sve učesnike foruma, bivši premijer Malezije, te zamjenik državnog sekretara Sjedinjenih država James Steinberg i drugi. Inače, Sarajevo Biznis Forum 2010, koji se održava danas i sutra u Sarajevu, zajednički su organizovali BBI i grupa Islamske banke za razvoj.